Dobar dan, poštovani gledaoci. Ekskluzivnu informaciju koju smo sinoć objavili da su predsjednici SDA i HDZ-a Bosne i Hercegovine Sulejman Tihić i Dragan Čović pronašli rješenje za presudu Sedić-Finci, ali i modalitet koji bi osigurao da jedan konstitutivni narod drugom ne bira predstavnike, potvrdili su danas i predsjednici stranaka. Tihić i Čović bi se ove sedmice trebali još jednom sastati kako bi izdefinisali određene detalje te predstavili preferencijalni sistem izbora dva člana predsjedništva iz federacije. Tihić za TV1 tvrdi da dogovorena formula poštuje sve principe potrebne za konačan dogovor. Prvo, da jedan narod ne bira drugom narodu člana predsjedništva, zatim da ne postoji treća izborna jedinica i da nema asimetrije. Znači, neposredan izbor članova predsjedništva koji će garantovati poštivanje ova tri principa i koji će biti u skladu sa presudom suda u Strasbourgu. A iz Evropske unije stiže još jedno upozorenje. 1. oktobar je posljednji rok za dogovor o mehanizmu koordinacije prije otkazivanja još 9 miliona eura sredstava. Potvrdio je to Petar Stano, glasnogovornik komesara za proširenje Evropske unije Štefana Filea. Zbog neodgovornosti političkih čelnika, Bosna i Hercegovina rizikuje gubitak od još 18 miliona maraka iz fondova Evropske unije, kazao je Stano. Bosna i Hercegovina je na kraju decembra prošle godine bila zadužena više od 10 milijardi maraka, od čega je vanjski dug 7,131 milijarde, a unutrašnji 3,332 milijarde maraka. Ova informacija danas je predstavljena Komisiji za financije i budžet predstavničkog doma državnog parlamenta. Predsjedavajući komisije Emir Kabil upozorio je da se osim navedenog iznosa čak 1,7 milijardi maraka odnosi na sredstva koja nisu povučena, a za čiju su realizaciju nadležni entiteti. Republika Srpska ponovo će se zadužiti novom emisijom trezorskih zapisa u visini od čak 53 miliona maraka radi osiguranja sredstava po osnovu finansiranja ovogodišnjeg budžeta. Ministarstvo financija do sada je izvršilo ukupno 12 emisija trezorskih zapisa Republike Srpske, po 4 emisije u toku 2011., 2012. i 2013. godine. A Fiskalno vijeće Bosne i Hercegovine usvojilo je globalni fiskalni okvir za naredne 3 godine sa usvojenim zaključkom da se, saglasno promjenama u prihodima, ovaj okvir može korigovati. Što je najvažnije, postigli smo konsenzus da budžet za narednu godinu ostaje na istom nivou kao što je bio, tako da sada možemo ići u izradu dokumenta, kazao je predsjedavajući vijeća ministara Vjekoslav Bevanda. Previše novca i moći akumulirano je u rukama kriminalaca i njihovih pokrovitelja u zadnje 2 decenije. Taj novac i moć sada se obilato koriste da bi se zaustavilo ovo što radimo, kazao je premijer federacije Nermin Nikšić. A ono što se trenutno radi na suzbijanju kriminala i korupcije u federaciji je priprema i usvajanje 3 zakona. O oduzimanju nelegalno stečene imovine, Zakon o suzbijanju organizovanog kriminala i korupcije te Zakon o zaštiti prijavitelja korupcije. Sva ova 3 propisa i stvari koje oni tangiraju redovno nalaze u izvještaju o napretku Bosne i Hercegovine prema Evropskoj uniji kao negativne, rekao bih negativne, dobijaju negativnu ocjenu u smislu da niti ima zakonodavnog okvira oduzimanja nezakonito stečene imovine, niti u pravosuđu postoji dovoljan broj ili skoro nikako da postoji značajan broj predmeta procesuiranja korupcije, pogotovo sistemske korupcije, korupcije višeg nivoa. Ne možemo mi imati taj pristup kažnjavanja i riješiti sve kroz zakonodavstvo. Mi moramo jačati naš sistem administracije, odnosno uprave, kako bi spriječili i liječili korupciju. Izvršni direktor Transparency Internationala Srđan Blagovčanin izjavio je da je Bosna i Hercegovina u borbi protiv korupcije puno bliže Somaliji nego zemljama regiona. On tvrdi da su politički lideri u Bosni i Hercegovini apsolutni gospodari svih institucija i da su one u službi njihovih interesa umjesto da rade po zakonu. Pogledajte samo zakon o konverziji poreskog duga u vlasništvu, to je potpuna legalizacija pljačke. Ili pogledajte šta se dešava na relaciji tužilaštva Bosne i Hercegovine SIPA. Dvije institucije koje bi trebalo najuže da sarađuju praktično vode otvoren rat jedna protiv druge, kazao je Blagovčanin. A zbog neprocesuiranja korupcije u Republici Srpskoj, u Narodnoj skupštini danas verbalni rat između SDS-a i SNSD-a. Poslanik SDS-a Konstantin Vasić kazao je kako se ništa ne preduzima na utvrđivanju ko je kriv za zloupotrebe i nepravilnosti, već samo deklarativno izražava opredjeljenje na borbu protiv korupcije. Tvrdi da se za sve, pa i provođenje zakona u Republici Srpskoj, pita samo Milorad Dodik. Zato samo treba donijeti zakon u kojem će u prvom članu stajati da je Milorad Dodik zakon, a u drugom članu da će se zakon primjenjivati kada Milorad Dodik hoće, kazao je Vasić.
Zahtjev za smjenu SDS-ovih kadrova u institucijama Bosne i Hercegovine nema veze sa njihovim radom. Ocjena je to predsjednika SDS-a, a povodom SNSD-ove inicijative. Radi se samo o pokazivanju sile Milorada Dodika te poruke koju želi da pošalje kako ne samo da kontroliše situaciju u Banja Luci, već i u Sarajevu. Da vas napomenem, kada je predavao inicijativu, na pitanje novinara da li ima skupštinsku većinu da to izglasa, rekao je da nije on debil pa da nema skupštinsku većinu da bi to izglasao. Znači, mi ćemo ovih dana vidjeti da li je Milorad Dodik debil i ko uopšte od faktora političkih iz federacije će podržati takvu inicijativu, odnosno ko je pod Dodikovom kontrolom ovdje. Jer ne postoji ni jedan stvarni razlog da bilo ko podrži inicijativu za smjenu Mirka Šarovića, čovjeka koji je radio u interesu Bosne i Hercegovine, pa samim tim i u interesu Republike Srpske. Septembarske penzije u Republici Srpskoj bit će veće za 3,5%, a od januara naredne godine bit će dodatno povećane za još 2%. Iako nisu zadovoljni povećanjem, tamošnji penzioneri odgodili su najavljene proteste, a penzioneri u federaciji nisu. Povećanje penzija zatražit će protestom pred zgradom federalne vlade. Prosječna mirovina u federaciji iznosi 349 maraka, najniža 310 maraka. Umirovljenici traže povećanje od 10%. Za tjedan dana izlaze na masovne prosvjede. Protesti će biti shodno nama, mirni, u vidu upozorenja. A cilj će biti da našoj javnosti i našoj izvršnoj zakonodavnoj vlasti kažemo u kakvom smo stvarnom položaju, a on je katastrofalan. Novca u fondu PIO Federacije za povećanje mirovina trenutno nema. Dvije su mogućnosti, ističu iz federalnog fonda. Izmjena stope doprinosa na način da se iz bruto doprinosa poveća iznos za mirovinsko osiguranje na uštrb neto plaće ili da se osigura budžetski izvor koji bi bio trajno rješenje. Mi smo u biti, što se tiče trenutnog funkcioniranja, na granici izdrživosti. Imamo određeni deficit koji možemo nositi, koji ćemo sanirati, ali iz te pozicije sa sadašnjim odnosima, dakle u penzijskom sistemu, nije moguće povećati penzije i penzioneri to naravno znaju. Mirovine u Bosni i Hercegovini već su godinama na istoj razini. Istovremeno troškovi života su porasli, stoga su zahtjevi za povećanje mirovina, ističu umirovljenici, potpuno opravdani. Došli smo u poziciju da nam penzioner izjutra razmišlja da li će kupiti štrucu hljeba i jogurt ili će otići da kupi lijek bez koga ne može. Iste probleme imaju i umirovljenici RS-a. Prosječna mirovina u Republici Srpskoj iznosi 314 maraka, a najniža 160. Novim povećanjem od 3,5% prosječna će iznositi 325 maraka, što je povećanje za 11 maraka. Najniža će biti povećana za 6 maraka i iznosit će 166 maraka. Umirovljenici nisu zadovoljni s tim povećanjem, no vlada RS-a je obećala dodatno povećanje od 2%. Umirovljenici federacije poručuju da će istrajati u svojim zahtjevima, te ukoliko se vlast ogluše na najavljene prosvjede, najavljuju radikalnije mjere. Juče su počele i obuke popisivača koji će od 1. do 15. oktobra svakodnevno popisivati stanovništvo u Bosni i Hercegovini. Uspjeh popisa će uveliko zavisiti upravo od njih, ali i saradnje građana. Mi smo provjerili koliko su spremni popisivači, kako teče obuka i šta je to što najviše zbunjuje prilikom popisa. Kako popisati porodicu, a kako domaćinstvo? Šta ako u stambenom objektu ima poslovni prostor? Najčešća su pitanja koja popisivači postavljaju. Najviše ih, kažu, zbunjuju ID brojevi koji su stambenim objektima dodijeljeni umjesto klasičnih brojeva. ID brojevi su jako teški jer nismo navikli da na ID brojeve. Znamo za kućanske brojeve koje se nalaze na svakom stanu ili kući, ali ID brojevi su nekako zbunjujući za sve nas jer nekako se prvi put s time upoznajemo. A također neki osnovni pojmovi razlika između domaćinstva i porodice, tako da i to pravi problem pojedinim popisivačima. Koja je razlika? Porodica je, to je skupo dvije ili više osoba koje žive zajedno, koje su srodstvo, dok domaćinstvo može činiti jedna ili više osoba koje zajedno u jednom zajedničkom budžetu, znači žive iz jednog zajedničkog budžeta. Upravo ovim pitanjima instruktori posvećuju najveću pažnju. Popisivači koji prisustvuju obukama za sada su ih, kažu instruktori, više nego dobro savladali. Zadovoljni smo trenutno interakcijom i primanjem znanja. Kandidati su vrlo zainteresirani i pitaju sve i što je najvažnije,
voljni su da rade i tu su svojom voljom. Iako obuke teku dobro, ovako obimnu materiju nisu očekivali, priznaju popisivači. Tek po dolasku su shvatili koliko odgovoran i zahtjevan posao ih čeka. Neki su odustali već na prvom času obuke. To je jedan veliki zaista zadatak, ne samo popisati te ljude, nego unijeti povjerenje kod njih. Najviše su zabrinuti oni koji će popisivati u Republici Srpskoj, a prijavili su se za popis u općini Stari Grad. Postoji bojazan od nepoznatog terena, ali i za vlastitu sigurnost. Mislim da je jedina stvar koja je otežavajuća okolnost je zapravo što ja kao stanovnik općine Stari Grad i baš ne poznajem teren općine Pale u toj mjeri da bi mogao na najbolji možda način izvršiti taj popis. Međutim, ono što je dobra stvar u tome je što će naši općinski instruktori biti osobe sa područja općine Pale koji će nam pokazati teren, koji će nas uputiti. Zajedno sa općinskim instruktorima ćemo obići ovaj teren i naše popisne krugove unutar koji ćemo vršiti popis. Sigurnost je na prvom mjestu. Bilo kakva opasnost na terenu da se pojavi, vi odustajete. Za sve ostale nedoumice popisivači imaju 5 dana da ih savladaju. Instruktori pozivaju na strpljenje, koncentraciju i dobru kondiciju kako bi 1. oktobra popisivači izašli na teren i bili spremni za dnevno 9 sati dug rad tokom 15 dana popisa. Skupština kantona Sarajevo ni danas nije prihvatila neopozivu ostavku ministra obrazovanja, nauke i mladih Damira Marjanovića. Za njegovo razrješenje glasalo je 14 zastupnika, 9 je bilo protiva, 1 zastupnik je bio suzdržan. To nije bilo dovoljno jer da bi ga Skupština razriješila dužnosti potrebno je 18 glasova za. SDP-ovi zastupnici su napustili salu u momentu glasanja. Na Prokuškom jezeru kod Fojnice obilježeno je 16 godina od helikopterske nesreće u kojoj je poginulo 12 diplomata Međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini. U nesreći je poginuo i tadašnji zamjenik visokog predstavnika Gerd Wagner. Međunarodna delegacija putovala je na sastanak sa domaćim vlastima u srednjoj i sjevernoj Bosni, a njihov helikopter se srušio uslijed guste magle. Pred sudskim vijećem Višeg suda u Beogradu nastavljeno je ponovno suđenje Iliji Jurišiću, optuženom u predmetu Tuzlanska kolona. Naredno ročište zakazano je za 8. oktobar jer je saslušanje drugog svjedoka Zorana Mladenovića, koji je trebao biti saslušan putem videolinka iz suda Bosne i Hercegovine, odgođeno zbog nedostatka slobodnog termina u ovom sudu. Bivši direktor MMF-a Dominik Strauss-Kahn, koji je prihvatio da bude savjetnik vlade Srbije, rekao je da neće biti lako izvući Srbiju iz ekonomske krize, ali da je to moguće. Kahn je rekao da će on i njegov tim prva 3 mjeseca raditi bez naknade, navodeći da ne može da kaže šta će savjetovati vladi Srbije. I'm happy to be here today. Sretan sam što sam danas ovdje i pokušat ću pomoći ljudima u Srbiji kako bi riješili ekonomske probleme koje imaju. Naravno, to neće biti lako jer globalna ekonomija ne ide dobro i zbog toga srpska ekonomija ima iste probleme. Ali mislim da je to moguće i mislim da s nekim naporima to možemo učiniti. Podsjetit ću i građane Srbije da naš javni dug je od 2008. do 2012. godine rastao sa 30% bruto društvenog proizvoda do 60% bruto društvenog proizvoda, da smo imali pad industrijske proizvodnje svake godine na nivou od 0,5%, da nam je fiskalni deficit bio veoma visok, što je stalno povećavalo nivo zaduženja naše države. I jednom rečju, ili u jednoj rečenici preciznije da budem, trošili smo mnogo više nego što smo zaradili. Vreme je da počnemo da zarađujemo više, da bismo u prvo vreme trošili isto, a kasnije mogli da trošimo mnogo više. Nepoznati muškarac ubio je 2 policajaca i vozača hitne pomoći u Anabergu u centralnoj Austriji, nakon čega se zabarikadirao na poljoprivrednom imanju. Angažovana je i vojska. Američke zastave biće spuštene na pola koplja naredna 4 dana u spomen žrtvama pucnjave u Washingtonu. Tokom jučerašnjeg dana bivši rezerviste, 34-godišnji Aaron Alexis, identifikovan je kao osoba koja je pucala u zgradi ratne mornarice u Washingtonu i on je 13. žrtva. Alexis je porijeklom iz Teksasa i bio je rezervist u ratnoj mornarici od 2007. godine do 2011. Motiv napada još nije poznat. Nakon 19 sati mukotrpnog posla, noćas je kruzer Costa Concordia uspravljen sa grebena. U samo jednoj minuti možete pogledati sve faze uspravljanja nasukanog kruzera kod otoka Giglio u Italiji.